الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. الله جل شانه počastio ovaj ummet mnogim blagodatima. Allah جل شانه odlikovao ovaj ummet nad ostalim narodima. Tako da nam je Allah جل شانه podario ono što nije podario narodima prije nas. Neki od tih Allahove blagodati jesu svakako i namaz u haramu Kjabe, koji ima vrijednost 100.000 namaza na nekom drugom mjestu. Tako da onaj ko obavi hadž i provede 10 dana u Mekki u haremu Kjabe, obavljajući 5 dnevnih namaza i tako obavi 50 dnevnih namaza, ima nagradu kao da je obavio 5 miliona namaza na nekom drugom mjestu u nekoj drugoj džamiji. Allah dželle šanu je počastio ovaj ummet danom Arefata i odredio je nagradu za post dana Arefata, čišćenje od grijeha prošle godine i naredne godine. Allah dželle šanu je počastio ovaj ummet kada udijeli nešto na Allahovom putu, da mu Allah dželle šanu uvećava nagradu do 700 puta pa i više od toga. Allah dželle šanu je počastio ovaj ummet nagradom džume namaza. Kao što stoji u vjerodostojnom hadisu da je Allahov poslanik alejhi selam rekao da onaj ko se pripremi za džumu namaz onako kao što je sunnet i zaputi se prema džamiji, za svaki korak do džamije ima nagradu kao godinu dana posta. Ovo su blagodati koje Allah dželešanu podario ovome ummetu mimo mjeseca Ramazana tokom cijele godine. A Allah dželešanu je mjesec Ramazan odabrao nad ostalim mjesecima i u mjesecu Ramazanu nam daje ono što nam ne daje drugim mjesecima. Zbog toga je vrlo važno da na samom početku mjeseca Ramazana shvatimo vrijednost mjeseca Ramazana da bi ga što više iskoristili. Zato, draga braćo i uvažene sestre, znajte da onaj ko isposti mjesec Ramazan, nadajući se Allahovoj nagradi i oprostu, bit će mu oprošteni njegovi grijesi. Zato, draga braćo i uvažene sestre, pohrlimo oprostu grijeha, pohrlimo Allahu dželle šanu ovim mubarek danima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. هيا للصلاة. هيا للصلاة.